Kulturno-umetničko društvo Doma kulture Jovan Tomić iz Nove Varoši je sa podmlađenim ansamblom uspjelo da ostvari izuzetne rezultate osvojivši treće mjesto u generalnom plasmanu kao i nagradu za najbolji orkestar na festivalu. Nastup je prošao odlično, publika je sjajna, naši utisci su pozitivni i organizator i svi građani su nas prihvatili, mi smo oduševljeni. Razmenili smo kontakte, nadam se da ćemo biti u prilici da ugostimo njihovo kulturno-umetničko društvo i da predstavimo privredne i turističke potencijale grada, odnosno opštine Nova Varoš. U ime rukovodstva opštine koja je podržala ovu turneju našeg ansambla, zaista sam zahvalna organizatorima i gradu Dikinju. Tradicionalnu hranu svojih država i regija na festivalu su predstavila udruženja iz Bosne i Hercegovine i Srbije, a jednu od najbolje ocjenjenih prezentacija su imale i predstavnice Nove pekare iz Užica. Imamo ovdje Novu pekaru iz Užica, to je preduzeće koje je osnovano 2003. godine i bavi se isključivo proizvodnjom tradicionalnih proizvoda. To su proizvodi koji se prave od kvalitetne vrste brašna, kao na primjer što imamo ponudi speltu, pamut i hrono hleb. Između ostalog tu je i manastirski hleb koji su ovako bazirani na hrono bazi. Zajednički utisak da je najznačajniji domet ovog festivala prilika da mladi ljudi iz različitih država uspostave kontakt i saradnju i poznaju se sa kulturama i običajima drugih učesnika okupljenih na festivalu povezivanja dva kontinenta. Lepše poruke, miru, nema od muzike, plesa i dobrih ljudi i dobrog druženja i putovanja. Prvi put smo u Turskoj, ovo je zaista jedno divno iskustvo i nadamo se da ćemo kroz koju godinu ponovo doći ovdje, zato što je stvarno divan festival, divna organizacija i divno smo se proveli. Prema najavama organizatora, sljedeći festival folklora u Sarim Sakli očekuje se u junu sljedeće godine sa preko 2000 učesnika sa prostora Balkana, Srednje i Istočne Europe i Azije.